danas već tradicionalno otvaramo izložbu Lik i delo Svetoga Save sa radovima učenika osnovnih škola i predškolaca vračarskih vrtića. Tradicionalno već nagrađujemo najbolje, s obzirom da se nalazimo na domu hrama Svetog Save, da opština slavi Svetoga Savu kao opštinsku slavu i da Svetoga Savu slave sve škole. Znamo koliko je Sveti Sava uopšte cijela ta istorija važna za prosvetiteljstvo, za obrazovanje i pismenost našeg naroda, a i mi u opštini se na neki način trudimo da nastavimo tim putem i da omogućimo učenicima najbolje uslove za sticanje znanja. Nagrađujemo najbolje, tako će biti i danas, nagradit ćemo najbolje autore, odnosno autore najboljih radova posvećene Svetome Savi.